Dobro večer. Ja ću vam večeras pričati o zabludi kloniranja čovjeka. Naime, možemo početi vratiti se sredinom 90-ih kada je klonirana ovca dobra. Tada je nastala masovna histerija i masovno medijsko pisanje i znanstveno i političko o tome što ćemo s kloniranjem postići. Kloniranje nastaje tako da mi uzmemo genom čovjeka iz neke tjelesne stanice, bilo koje, recimo kožne, i ugradimo je u jajnu stanicu iz koje smo prethodno izvadili DNA. Na taj način u biti mi ne dobijemo pravo klona zato što se nismo riješili mitohondrijske DNA koja postoji u tjelešcima zvanim mitohondrijima u jajnoj stanici. Tehnički pravi klon bi bio samo kada bi žena uzela svoju tjelesnu stanicu i stavila je u svoju vlastitu jajnu stanicu. Inače, u prirodi imamo prave klonove, a to su sijamski blizanci. Znači, vlastomera se rano u razvoju razdvoji i nastanu dvije osobe sa identičnim genomom. I unatoč svim sličnostima koje oni imaju, mi vidimo da te dvije osobe u biti nisu iste. Mi neprestalno razmišljajući i doživljavajući iskustva, stvaramo nove veze među našim neuronima. Neke se održavaju, neke nestaju, a neke nove nastaju. Čak određene populacije neurona se određenim tempom dijele. Tako da mi primanjem iskustva stalno mijenjamo svoju neuralnu mrežu. I mi smo svakog trenutka druge osobe. Kada bismo mi klonirali čovjeka, mi bismo dobili isti genom te osobe, ali mi ne bismo dobili tu osobu. Za tu osobu je potrebno samo onaj zbir iskustava i baš na onaj način na koji je ta osoba doživjela da bi mi dobili nju istu. Kada bismo htjeli klonirati osobu identičnu, morali bi to napraviti na kvantnoj subatomskoj razini, a i od tada ne bi se radilo više o istim osobama, jer bi svaki slijedio nove iskustva i nove refleksije na te iskustva koje također utječu na promjenu naše neuralne mreže. Znači, mi svojim vlastitim razmišljanjem utječemo na strukturu svog i veze svoga uma. Zato je nebulozno klonirati čovjeka, nepotrebno je, jer to isto možemo postići na stari dobri način koji već postoji stotinama tisuća godina i puno je ugodniji, a to je seksualna reprodukcija. Hvala.